Predsednik lokalnog parlamenta Aleksandar Đurđević najavio je nakon sjednice izradu pronatalitetnih mjera u Bijeljini i povećanje gradske subvencije za prevoz učenika kako bi bilo olakšano roditeljima tokom epidemije virusa korona, za što će iz gradskog budžeta biti izdvojeno 120.000 maraka. Partija Demokratskog progresa je prije početka zasjedanja tražila dopunjavanje dnevnog reda tačkom koja se odnosi na sufinansiranje budžeta kada su u pitanju infrastrukturni projekti na području mjesnih zajednica. Mi imamo jednu odluku od prije 3-4 godine koja je definisala kako se radi infrastrukturni projekti na području mjesnih zajednica gdje je sufinansiranje u iznosu od 70-30, znači 70% za infrastrukturne projekte grad finansira, 30% za te projekte obezbeđuju sredstva, znači mještani mjesnih zajednica. Ja sam danas predložio novu odluku gdje bi grad finansirao 100% navedene iznose kada su u pitanju putna infrastruktura. Imamo situacija gdje grad obezbeđiva 100% iznose za finansiranje, s druge strane neke mjesne zajednice koje obezbijede 30% ne mogu da obezbijede da se završe putna infrastruktura iz razloga što možda nisu podobni kada je u pitanju glasanje na ovim izborima, i to je nešto što se koristi svake godine ovdje na području grada. Iako smo opozicija, predložio sam da taj dio sredstava ide u putnu infrastrukturu i rekao sam na kraju krajeva neka ljudi glasaju za vas, dajte da to više završimo, jer sramota je da u 21. vijeku na području grada Bijeljine u strogom centru grada imate neasfaltirane ulice. Mi smo išli i sa međustranačkim sastankom koji je bio prije 7 dana, išli smo sa pripremnim sastankom koji je bio prije 2 dana. Mi nismo imali prijedlog te odluke, a mogao je doći na vrijeme da ga razmotrimo, da nadležne službe daju svoje mišljenje o tom prijedlogu, jer u pitanju su velika novčana sredstva, ne možemo mi tek tako na dan skupštine donositi takvu odluku. Ja sam također rekao, i to je zapisnički konstatovano, tu odluku ćemo proslijediti nadležnima, da se oni izjasne. Ako oni kažu da imamo dovoljno sredstava, mi ćemo apsolutno biti za takvu vrstu odluke. Ali mislim da je opet neka vrsta politike, bliži nam se predizborna kampanja, i da se neke stvari predlažu sad zato što bi možda nekome lijepo zvučale takve i što će neko pobrati neki politički poen. Među 24 tačke dnevnog reda bio je izveštaj o poslovanju preduzeća Gradsko groblje koji nije usvojen, dok je usvojen izveštaj o preduzeću Komunalac. Čitajući taj izveštaj i proučavajući ga, mi smo došli do zaključka zajedno sa izveštajem nezavisnog revizora iz maja ove godine da postoji neslaganje u tom izveštaju, da je imovina gradske uprave grada Bijeljine knjižena na imovinu preduzeća, javno komunalnog preduzeća Gradsko groblje. Mi smo tada tražili instrukcije od stručnih službi grada Bijeljine šta da radimo, da li da pustimo taj izveštaj dalje u proceduru ili da ga povlačimo, a to bi značilo ponovo na nadzorni odbor, prvo da ga uradimo, nadzorni odbor, ponovo na skupštinu preduzeća, u APIF i u dalju proceduru. Međutim, prvo bi to sam rekli da to radimo, onda su nam brzo nazvali i rekli ne možete vi to raditi, nema vremena, ne možete to sve uraditi do zakonskog roka, već zakonski rok je prošao i mi smo to pustili tako kako jeste. Evo danas sam ga podio ovdje, taj izveštaj nije prihvaćen. Pored toga, 2 dana prije našeg dolaska, rukovodstvo preduzeća je poslao izmjene prijave PDV-a upravo indirektnog oporezivanja, jer su stvorene nove obaveze od 131.000 maraka, neplaćeni PDV, zatezne kamate, kazna i izvršenje, prinudno izvršenje naplate. U informaciji o preduzetim mjerama i utrošenim sredstvima grada za vrijeme epidemije virusa korona iskazan je trošak od 1,6 miliona maraka za pomoć zdravstvenim ustanovama, višemjesečno održavanje karantina i nabavku zaštitne epidemiološke opreme. Na današnjoj sjednici dosadašnji odbornik SNSD-a Danijelu Đukin, koja je imenovana za vršioca dužnosti direktora Doma zdravlja, i Željka Grebića, koji je postao član gradske uprave, zamijenili su Dragiša Maksimović i Radovan Mandušić iz te stranke.